Zbog izuzetno visokih temperatura za ovo doba godine, zimska sezona na gradskoj plaži Štrand danas je zatvorena. Iako je sezona nešto kraće trajala u odnosu na prethodnu godinu, u gradskom zelenilu kažu da su veoma zadovoljni brojem posetilaca. Kako kažu, u proteklih 40 dana u čarima klizanja uživalo je oko 30.000 novosađana. Naša ekipa zatekla je i nekoliko sugrađana koji tokom zimske sezone svakodnevno uživaju u svojim kabinama. Kako kažu, na Štrand dolaze kako bi se opustili i napunili baterije. U javnom komunalnom preduzeću Gradsko zelenilo podsjećaju da svi koji žele da obnove ugovor za zakup kabine mogu to učiniti do 29. februara na glavnoj blagajni Štranda. Od danas Štrand će za sve posetioce biti otvoren od 8 do 20 časova.